Iako su gotovo svi mediji u poslednje vrijeme izveštavali o velikoj poslovnoj saradnji između nacionalnih aviokompanija Čenli Ljudi Crnogorske, aviokompanije Montenegro Airlinesa, su odlučili da nemaju namjeru da ujedinjuju flotu sa srbijanskim prevoznikom JAT Airwaysom. Prema informacijama koje su juče prenijeli štampani mediji u Crnoj Gori, a koje su dobijene iz vrha crnogorske aviokompanije, najave koje su se ranije mogle pročitati bile su preuranjene i izvučene iz konteksta. Na konferenciji za novinare predsjednik odbora direktora Montenegro Airlinesa Zoran Đuršić istakao je da nema namjeru ni sa kim da se ujedinjuje. Taj dio je za kompaniju u ovom trenutku neprihvatljiv i mi niti razmišljamo u tom pravcu, niti su bili razgovori o tome, rekao je Đuršić na konferenciji za novinare. Prema pisanju beogradskih medija, 31. oktobra trebalo je da počnu zajednički letovi crnogorskog i srbijanskog nacionalnog avioprevoznika, a šta se u međuvremenu promijenilo u dogovorima niko ne zna, dok je Đuršić kazao da crnogorska nacionalna kompanija ima svoj put i pravac razvoja. Ističući doprinos razvoju crnogorske privrede, Đurišić istakao da je Montenegro Airlines obnovio flotu sa tri nova Embraera, a da se krajem naredne godine očekuje i četvrti, navodeći da crnogorska aviokompanija ima dobru saradnju sa svim kompanijama iz bivše Jugoslavije. Đurišić istakao da će ta saradnja biti nastavljena kroz kodšer aranžmane, ali da za sada ne postoji potreba za čvršćim povezivanjem, pogotovo ne za onima koje nisu u interesu putnika. Prema njegovim riječima, Montenegro Airlines je za tri mjeseca ljetne sezone prevezao 241.000 putnika, 17% više u odnosu na isti period prošle godine. Od početka godine, zaključno s avgustom, kompanija je prevezla 18% više putnika u odnosu na isti prošlogodišnji period. Otvaranje novih linija prema Kopenhagenu, Dizeldorfu, Nišu, Skoplju i Prištini u potpunosti su ispunilo očekivanja, kao i nabavka trećeg Embraera, kazao je Đurišić. On je najavio mogućnost otvaranja novih linija prema Milanu i Briselu i kazao da u potpunosti mogu biti zadovoljni ostvarenim rezultatima u kriznim vremenima. A da situacija u nacionalnoj kompaniji nije baš sjajna, govori i podatak o dugovanju iste. Naime, direktor preduzeća Aerodromi Crne Gore Milovan Đuričković konstatovao je da toj državnoj kompaniji nacionalni avioprevoznik Montenegro Airlines još od 31. avgusta prošle godine ne izmiruje obaveze i da ukupan dug Montenegro Airlines prema aerodromima Crne Gore iznosi 2,7 miliona eura.